Usvojena deklaracija je jako važna jer jasno razgraničava ono što jeste Nacionalni savet Vlaha i Nacionalni savet Rumuna. Nacionalni savet insistira na nacionalnom identitetu Vlaha sa svim svojim posebnostima, ali da podržava i pravo na lično izjašnjavanje svima i naravno onima koji sebe smatraju Rumunima. Do sada najčešće osporavana činjenica bila je pitanje jezika Vlaha i o ovom je deklaracija konstatovala da je jezik Vlaha maternji jezik, kaže Miletić Tića Mihajlović. Mi smo u statutu u deklaraciji konstatovali da je jezik Vlaha maternji jezik Vlaha. To jeste jedna uopštena formulacija, ali mi smo sledili jedan pomirljivi put, ali smo konstatovali da taj maternji jezik Vlaha treba standardizovati. Znači, pronaći odgovarajuće pismo i formu i normu kako će se Vlasi izražavati. Konstatujući naravno da je taj zapravo maternji jezik Vlaha, kako ga ljudi na terenu zovu vlaški jezik, ali eto, mi smo uzvanično rekli maternji jezik Vlaha, proizašao iz balkanskog latiniteta, naravno delom iz rumunskog i naravno sa primesama delom iz neromanskih jezika sa ovih prostora. Naravno, to je težak zadatak i put, ali važno je da smo mi proklamovali jedan takav zadatak. I na kraju završio bi sa tim da smo mi u deklaraciji također rekli da mi Vlasi sa prostora Srbije želimo iskrenu i istinsku saradnju sa Rumunima i svim nacionalnim zajednicama koje žive na ovim prostorima i u Rumuniji. I mi želimo da budemo još jedan faktor tog uvezivanja i povezivanja i nadgradnje prijateljstva između Rumunije i Srbije i zaista ta saradnja treba da doprinose daljem našem prijateljstvu. Naša težnja u tom pravcu je zaista iskrena uz puno poštovanje onoga što je identitet svakoga na ovom prostoru, uz puno poštovanje i države Rumunije i Rumuna, ali također i očekujemo uvažavanje onoga što je naš nacionalni identitet. Mnogi su ovo drugo zasedanje Vlaškog nacionalnog saveta ocenili istorijskim, jer ono omogućava svima onima koji su se izjasnili Vlasima, a njih nije mali broj na ovim prostorima, da nastave sa negovanjem svog osjećanja identiteta na svom maternjem jeziku, jeziku Vlaha.